kaže, ima li puta do tebe? Ima li puta do tebe? Kaže, ima. Ja sam, kaže, djevojka kršćanka. A ti si musliman, vidim. Kaže, primi kršćanstvo i boju. Pa se vratio nazad sa onakav mukama. Težak mu mehr, jel da je mehr skup, da ostaviš islam. Najskuplji mehr što može biti. I na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku poniženje čovjeku i tegoba u prsima, a na ahiretu vječna vatra. Pa je dva, tri dana sjedio, onaj dalje izlazi, a on gleda. Pa je otišao, kažu prisutni, pa ga nismo vidjeli u askeru, nismo ga vidjeli među vojskom. Pa smo znali da je otišao, da je primio kršćanstvo. Pa smo nakon, i Ibnul Kajim spomnio nekim svojim, svojih knjiga spominja ovu predaju. Kaže, pa smo nakon toga vratili se, nakon godinu dana, i našli ga ponovo tu, pa mu kažemo, šta je, gdje je fik, gdje je Kur'an, gdje je islam? Kaže, vallahi, sam zaboravio Kur'an. Sad sam zaboravio što sam znao. Kaže, pamtim iz Kur'ana samo jedan ajet. A to su riječi Allaha te barake o ta'ala, rubbama je vodu ledine kafaru le ukeanu muslimin. Zerhum jekulu je temete u julhihim ul emelu feseu fejademu. Ajet sa početka sura Al-Hijr. Kaže, poželjet će nevjernici da su vjernici bili. To sam, kaže, zapamtio od Kur'ana. Zapamtio ono što će osjetiti kada dođe pred Allaha te barake u ta'ala. Pogledajte vaše društvo, gdje te odvede? Nećete vaše društvo odvesti u hajru. Nećete šeitan nagovoriti na dobro. Nikada. Osim kad vidi da te ne može odvratiti od nekog velikog dobra, pa ti kaže da čini dobro koje je malo manje, za stepen niže od ovoga. A neće drugačije nagovoriti na dobro, to je nemoguće. U Kur'anu uzvišen je Allah tebara koji dala nam spominje jednu priču tog dobrog i lošeg sabesjednika. Pa kaže, فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ إِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ يَكُولُ أَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُسَدِّقِينَ Pa su jedni drugima prišli. Ko? Stanovnici dženneta. I razgovaraju. Pa kaže jedan od njih, ja sam, kaže, imao prijatelja koji mi je govorio, da ti zaista vjeruješ? Zaista vjeruješ? Zaista si musliman, vjernik? A inneke le minel musaddiqin, vjeruješ? A ida mitna wa kunna turaben wa izamen. A inna le medinun. Kada pomremo i kada budemo kost i prašina, da ćemo mi račun polagati? Kale, hed entum muttalion, kaže, hoćete li pogledati? Fe tala fara'ahu fi sawa'il jahim, pa su pogledali iz dženneta. Kaže neka ulema, tefsire, kaže da u džennetu imaju mali prozorčići, ko bude htio da vidi džahnemlija, da će moći vidjeti u džahnemu, tamo. Jeli, zločince ove danas koji čine, kako se, a koji kažnjavaju džahnemu. To je jedno od tumačenja. Kale, helen tu mutali, ono ćete vidjeti. Pa, je, pa su pogledali, pa su ga vidjeli usred džahnema. Kale, te Allahi in kintele turdin. Kaže, tako mi je Allaha skoro da me nisa pravog puta odveo. Imao je prijatelja, zločinca. Kaže, skoro da me nisa pravog puta odveo. To je samo Allahova milost što sam ja ostao na pravom putu. U protivnom, znači, završavam s tobom. Nestajem s tobom. Pa je čovjek obaveza, draga moja braćo, da razmišlja, znači, o svome društvu i koga uzima za prisnog prijatelja. Jer je čovjek u džennetu sa onim koga voli, a ti se družiš sa onim koga voliš. Pa da se čovjek druži sa vjernicima i da voli vjernike, to mu je najpreče, jer će biti inšallah ta'ala sa njima u džennetu. Wallahu ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammadu, wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Imamo ovdje ovaj
jednu repliku da sestre pričaju na u ženskoj sobi. Ja ne bih volio da budući sam ja ovdje gost. Ne bih volio da govorim o etiki druženja. Ali, braćo moja, dolazak u Allahu dželevala kuću, džamiju, našto ako se radi o sjelima i predavanjima, ima svoju etiku. Ima svoju etiku, edebe svoje koji se čovjek mora držati, da bilo korist. Mi smo ovdje došli radi Allaha zođa. I došli smo da se družimo i da slušamo o njegovoj vjeri. I da se poučimo ono što će nam koristiti. Da bismo se poučili ono što će nam koristiti, moramo se držati te etike. Ha. Etika mora biti. Od etike je da se pažljivo sluša. Ha. Da se pažljivo sluša što se govori. Jer ne, možda ti prođe jedan detalj u predavanju i cijelo predavanje ćeš pogrešno razumjeti. Samo jedan detalj da ti prođe. Ili te je prošla velika korist. A možda nemamo svakodnevno priliku da slušamo nešto. Bar na onakav način da se družimo. Jer ne može se braći vjera učiti preko interneta. Nema toga koja je naučio vjeru preko interneta. To zaboravite. Može se možda nešto čuti tako dalje, ali internet ne uči se vjera preko interneta. Da je trebao internet, dao bi poslanik sa svem Sufjan ibn Ujejni Buhari im dao internet. I oni bi sa internetom nama hadise prenosili. Nema toga. Nema toga. Nego čak neki osuđuju internet i ove CD-eve što imaju na njima knjige i sve to osuđuju. Kažu, to je propast za znanje. Jer nema knjiga, nema učenja. Dok tebi tamo neko govori iza preko 10 planina i 10 mora, a ti ga ne vidiš, nema toga ništa. Tako da to ima svoju etiku. Pa je ovo naše druženje blagodat, da sjedimo zajednički. Ali to druženje mora imati braću svoju etiku. Od etike druženja jeste znači da pažljivo slušamo. I da ne ometamo druge. Jer ovo što se govori, mi smo danas ovdje govorili, nismo govorili, onda viceve pričali. Nego smo govorili, kaže Allah, i kaže poslanik, i kaže ashabi. I govorili smo, znači, priče našeg selefa. A to sve ciljem da se okoristimo i da bi čovjek imao toga korist, mora, znači, pomno to slušati. Jer se citiraju, salamu. Jer se citiraju Allahove tebarek te riječi, ajeti poslanika i hadisi poslanika sa osrme. A to je poštovanje prema tome. Ima Malik, kada bi mu neko došao, upitao bi ga, hoćeš li fetvu? Pokuca na vrata, kaže, salamu alaikum salam. Kaže, hoćeš fetvu ili hadis? Ako hoćeš fetvu, halal haram, reći mu halal haram, dozvoljeno, zabranjeno, idi kući. A kaže, hoćeš da ti hadis govorim? Kaže, ja bi hadise. Sačkaj, kaže, pa bi otišao, pa se abdestio, pa se lijepo namirisao, obukao najljepšu odjeću i onda došao si i kaže, sad, kakav hadis, šta hoćeš? Pa ne bih htio hadise pričati osim kad je najljepše obučen. Drugi bi vratili čovjeka sa vrata, dođe mu čovjek na devi. Jaše na devi 3000 km kroz pustinju i dođe samo uprašan. Na devi jaše, braćo, da dođe poznanje. Nama je možda muka da pređemo 200 km autom, da dođemo u džamiju koja je ugrijana, gdje, oni nisu da imali klima uređaj. Jel tako, nema klimatizirani deva. Jeste vidjeli deve sa klimama? Jaše na devi 3000 km kroz pustinju. Što nisam kada bi neko kazao, idite do Bosne pješce, da čujete jedan hadis. Ja rekao, kakav to hadis, može biti da do Bosne ide pješce. A on je išao da čuje. I dođe na vratak u šeha, kaže, pa vidi se kaj kakav si. Idi, kaže, okupaj se, ubuci lijepo, da će onda mi dođi. Pa čovjek došao s puta, šta hoćeš od čovjeka s puta? Došao da, kaže, fino se, ne možeš takav dolaz da slušaš hadise. Mora biti etika, braće. Mora biti etika. I zato ovo što govorim, šal tada govorim da se poučimo i da uradimo ono što će nam koristiti. Od etike pri predavanju, nije od etike da se ljudi naslove na zidove i da sjede sa strane. To nije od etike predavanja. Od etike predavanja da se ljudi ispred predavača da sjede. Ili da se udalje negdje ljudi daleko. Ne, nego ispred predavača se sjedi i sluša se. To je od etike. Od etike predavanja nije da se noge pružuju na predavanju, da se ruke stavljaju iza leđa. Od etike predavanja nije da jedeš, da piješ na predavanju, nego da slušaš Allahove riječi. I tada će uzvišeni Allah dati korist. Ima ljudi, a možete to posebi sami, da ste poslušali stotine predavanja. I vjerujem da od vas uvijek neku onaj MP3 kada staviš vrtiti mjesec dana, ne možeš predstaviti šta si na njega naslimao. Tako. No međutim, kada bi ti ja rekao u redu, hajde mi skrati jedno predavanje u 5 minuta koje si čuo možda 5 puta. Hajde mi ga skrati.